Vlada Republike Srbije usvojila je odluke kriznog štaba da restorani i kafići 31. decembra i 1. januara rade do 18 sati, a prehrambeni objekti do 20. Neće biti organizovanog dočeka nove godine niti reprize. Posle 1. januara ugostiteljski objekti mogu i dalje da rade do 20 časova. Službe Doma zdravlja dr. Jovan Jovanov iz Maje Stara Pazova za novogodišnje praznike, odnosno 1. i 2. januara 2021. radit će po sledećem rasporedu. Opšta medicina i apoteke radit će od 8 do 14 časova u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi i Starim Banovcima. Dežurna pedijatrija bit će u Staroj Pazovi od 8 do 14. COVID ambulanta sa mikrobiološkom laboratorijom za testiranje u Staroj Pazovi radit će od 7 do 13 časova tokom novogodišnjih praznika. Radiologija i laboratorija za analizu krvne slike i biohemijske analize radit će 2. januara 2021. od 8 do 12. Saobraćajno preduzeće Lasta Stara Pazova 1., 2. i 3. januara 2021. godine primenjivaće nedeljni raspored polazaka autobusa. Javno-komunalno preduzeće Čistoća smeće neće odnositi u petak 1. januara 2021. Vodovod i kanalizacija također neće raditi prvog dana nove godine, a u slučaju kvara možete se obratiti dežurnoj službi na broj telefona 022 310 330 koja je dostupna 24 sata dnevno. Pošta neće raditi 1. i 2. januara zbog novogodišnjih praznika. Filijale brojnih banaka 31. decembra radit će skraćeno, dok je za većinu prvi radni dan ponedjeljak 4. januar 2021. godine. Posljednjeg dana u godini Narodna biblioteka Dositej Obradović radit će skraćeno, a 1. i 2. januar su neradni dani. Većina građana Srbije će ovu novu 2021. dočekati kod kuće u krugu porodice. Porodični doček nove godine trebalo bi da bude najlepši događaj i idealna prilika za zbližavanje. Srećne novogodišnje praznike želi vam Radio Televizija Stara Pazova.